Saznaćemo šta volonteri rade na velikim sportskim događajima, koliko ih je kod nas i šta ih motiviše da učestvuju u cijeloj ovoj priči i pomažu. Sa nama su Jovana Šćepanović ispred nevladine organizacije Volonteri 2019. A saznaćemo zbog čega baš 2019, zašto je važna ta godina. Jovana, dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro. Samo ću da predstavim još naše ostale goste pa ćemo nastaviti razgovor. Sa nama su još i Miljana Stanković i Vuk Tomčić. Oni su volonteri na sportskim događajima. Dobro jutro i vama. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Sad možemo, Jovana, da čujemo detalje organizaciji 2019. godina kada ste se okupili, ali da čujemo koji događaj vas je zapravo okupili. Konkretno, organizacija je otpočela sa radom još u martu 2018. godine sa ciljem prikupljanja i obučavanja potrebnog broja volontera za igre malih zemalja koje su se 2019. po prvi put održali u Crnoj Gori. Ideja o osnivanju ove organizacije koja će služiti kao baza volontera konkretno za sportski volonterizam potekla je od Crnogorskog olimpijskog komiteta čiju podršku imamo i dan danas. U tom periodu do igara, odnosno do 2019. godine, vršila se promocija generalno volonterizma, ali i naročito onog u sportu, olimpijskih vrijednosti i samih igara u skoro svim srednjim školama i fakultetima na teritoriji Crne Gore. Paralelno sa tim, potpisani su i brojni memorandumi o saradnji sa nacionalnim sportskim savezima, kao i omladinskim organizacijama. Kao rezultat svega toga imali smo preko 500 volontera u 5 gradova i danas organizacija je svojevrstan legat tih igara koje su održane 2019. godine i nastavila je da funkcioniše sa svojim radom na svim narednim takmičenjima koje su potom uslijedila. I koliko danas imate članova? Danas organizacija broji preko 2000 članova kako na teritoriji Crne Gore, tako i van njenih granica, obzirom da smo za neka prvenstva otvarali prijave za inostranstvo i time ugostili sigurno preko nekih 50-ak volontera iz inostranstva. I sada, kada je u planu neko takmičenje ili neki sportski događaj, da nam opišete kako to funkcioniše, kako se pravi plan, koliko je potrebno volontera, šta su njihovi zadaci? Pa sam broj volontera zavisi od takmičenja i taj broj se nekako uvijek dogovori sa samim savezom. U zavisnosti od potreba i kompleksnosti takmičenja, broj ekipa koji uzima učešće, broj takmičarskih dana, broj utakmica po danu, sve zavisi od takmičenja do takmičenja. Kada dođemo do tog nekog konačnog broja, volonteri se iz naše postojeće baze okupljaju i raspoređuju po timovima. U suštini imamo uvijek taj tim koji je najprimamljiviji za sve volontera, to je volonter domaćin, odnosno tim ataše ekipe koji je zadužen za svoju ekipu od samog dolaska do utakmica, treninga i svega što je njima potrebno u tom trenutku. Najbrojniji tim je sportski koji radi na samom terenu, bazenu, odnosno na samoj sportskoj sali i omogućava nesmetano funkcionisanje takmičenja. Nerijetko su volonteri i DJ-evi, spikeri, rade sa medijima. U suštini imamo baš različit spektar njihovih pozicija, zavisnosti od samih potreba, kažem opet, samog takmičenja, ali su svi oni podijeljeni u smjenama i tako da nekako svima olakša samo takmičenje i organizaciju. Miljana i Vuče, da čujemo vaše iskustvo, da čujemo od kad ste zapravo dio ove organizacije i kako je sve to krenulo, šta vas je motivisalo zapravo za ovaj posao? Ja volontiram već godinu i pol dana i za to vrijeme sam odradila preko 10 prvenstava u različitim sportovima. Negdje me najviše iskreno motivisalo žal zbog toga što ja ne treniram i ne bavim se profesionalno sportom, iako mi je to još odavno želja. Negdje i to da proširim svoj krug prijatelja, spektar jezika koji ću govoriti, najprije da unaprijedim svoj engleski jezik. Neki moj trenutni plan i ambicije su da se bavim sportskim menadžmentom i da to studiram. Stoga ovo jeste jedan zbilja perfektan način da razmijenim iskustvo sa ljudima koji su u toj branši i koji ga zbilja imaju u izobilju. Vuče, da čujemo tebe. Pa ja se generalno volontiranjem bavim otprilike 2 godine, ali konkretno u ovoj organizaciji, konkretno sportskim volonterizmom, nešto kraći vremenski period. Mene je u suštini najviše motivisalo to da, kao što je Miljana već pomenula, da upoznam nove ljude kako iz Crne Gore, dakle kolege volontere, tako i ljude iz inostranstva, to je jednostavno ekipe iz različitih država. Također, jedna od vrlo važnijih stvari jeste što se na prvenstvu pri komunikaciji koristi engleski jezik, tako da je odlična prilika da se on i usavrši, ali svakako i
prilika za ostale volontere da koji govore neki drugi strani jezik da i njega također usavršavaju. Konkretno ja sam trenutno domaćin njemačkoj reprezentaciji i mi komuniciramo samo na njemačkom i to mi je kako vrlo... Kako ide to? Pa iskreno vrlo dobro. Dobro. Kako izgleda jedan tvoj dan, to kad imaš obaveze kao volonter? Pa to sve zavisi, kao što je Ivana pomenula, to sve zavisi od pozicije koju obavljate. Konkretno ja sam na ovim prvenstvima do sada bio domaćin, što znači da na početku takmičenja dobijem svoju ekipu, svoju državu i vodim ih do kraja istog. U suštini na početku moram da idem sa njima na njihove utakmice i na njihove treninge i pomažem im što god im je potrebno. Također ja sam na neki način veza između njih, same reprezentacije i same organizacije, dakle saveza i tome slično. Rešavam se njihove eventualne nedoumice, probleme, pitanja itd. I koliko to bude, koliko vremena provodiš sa njima? Pa kao domaćin to sve zavisi od obaveza koju sama reprezentacija ima tokom tog dana. Dakle, na primjer, treninzi traju nekih sat, sat i po, utakmice, sve zavisi od sporta, ali obično oko 2-3 sata i tako. Je li bilo nekih zanimljivih situacija? Naravno, pa mislim, prvo prvenstvo mi je bilo evropsko prvenstvo u vaterpolu i s obzirom da se tog prvenstva nosim jako lijepe uspomene i upravo zbog svih zanimljivih situacija sam odlučio da nastavim se prijavljujem i dalje i da ispratim svako naredno. Oboje ste srednjoškolci, ali tako? Tako je. Da li je za ovaj vid volontiranja potrebna neka obuka ili iskustvo prije nego oni pođu, recimo, da budu volonteri na nekom takmičenju? Svi volonteri, nakon što formiramo grupu koja će da radi konkretan događaj, prođu obuku kako bi se prije svega upoznali sa svim tehničkim informacijama i kao što je upomenuo, svaki sport ima neke svoje specifičnosti i različitosti u samom organizovanju, tako da taj tehnički dio prođemo kroz obuke, ali po njima i poslanim volonterima svi se vraćaju na narodno takmičenje. Nekako, ne znam, ja jednu osobu koja je volontirala jednom u sportu, a da se nije opet vratila, opet je volontiranje u sportu mnogo specifičnije nego u drugim oblastima, intenzivnije i zanimljivije, tako da se oni uvijek vrate i nekako taj novi postotak volontera koji dođe u organizaciju uvijek nađe pomoć u starijim volonterima i nekako su uvijek tu umreženi. To je nešto na čemu stvarno radimo sa njima, to je taj timski rad. Da na kraju dana imaju isti cilj, nezavisno od pozicije koju obavljaju, da jednostavno budu tu jednim drugima za pomoć. Koliko su dosadašnji događaji u kojima ste učestvovali bili uspješni? Šta je možda za vas bilo najizazovnije? Pa, poprilično su bili uspješni, a svaki događaj je izazov za sebe. Konkretno radi se o velikom broju ekipa koje dođe, veliki broj staffa i organizacija. Konkretno što se nas lično tiče kao organizacije, imamo uvijek veliki broj volontera, oko 50 do 60 volontera bude uključeno po samom takmičenju i najveći izazov jeste uklopiti sve njih na njihovim pozicijama, da to sve lijepo funkcioniše i da u slučaju da neko ne može da tog dana izvrši zadatak, da znam da će uvijek neko biti spreman da pomogne. I to je zapravo dio koji smatram da je najuspješniji, da kad se ljudi iznova vraćaju, imamo volontere koji su sa nama od samog osnivanja organizacije i volontere koji su otpočeli prošle ili pretprošle godine koji se opet vraćaju. Tako da je to stvarno jedan veliki uspjeh. A koje su obaveze organizatora u cijeloj ovoj priči, organizatora, dakle, događaja? Organizatori takmičenja su u obavezi da volontere obezbijete volontersku opremu koja se uglavnom sastoji od volonterske majice i akreditacije kako bi svaki volonter na takmičenju bio prepoznat. Osim toga, obezbijeđen mu je prevoz ukoliko se takmičenje održava van grada ili neka sala na udaljenijoj lokaciji, kako volonter ne bi snosio nikakve troškove, lunch paket, obliku sandviča, ručka, večera, zavisnosti u kojem terminu je smjena. I ono što je svim volonterima najbitnije, to je ta diploma o završenom volontiranju, koja će naravno njima kasnije služiti kao neki dokaz da su dali doprinos i učešće u samoj organizaciji, ali je i super postrek da to koriste sutra za neke stipendije, razmjene i sl. Jasno. I da zaključujemo, Miljana, koliko je ovo značajno bilo iskustvo za tebe i zbog čega bi možda preporučila ostalim srednjoškolcima da dođu i da budu volonteri?
Za mene je bilo izuzetno značajno iz svih razloga koje sam navela na samom početku, to jeste govorenje engleskog jezika, prosto proširenje kruga prijatelja, rad na samopouzdanju, razmjena i sticanje nekih novih iskustava i prosto smatram da bih iz istih razloga bilo korisno i svim mojim vršnjacima, a završila bih možda lijepom rečenicom koja se u mom slučaju zbilje pokazala istinitom, a to jeste da volontersko iskustvo nije plaćeno iz razloga zato što je neprocjenljivo. Eto, sjajna rečenica i sjajan motiv i vi ste i sjajan primjer mladim ljudima i hvala vam što ste bili jutros sa nama. Hvala vama.